Dobro večer, poštovani gledatelji. Ja sam Amra Mušinović-Husić, 18:50, vrijeme za OBN Info, iz kojeg izdvajam. Preminula Jovanka Broz, supruga doživotnog predsjednika Jugoslavije. Više od 10.000 osoba ispratilo tragično stradale navijače bosansko-hercegovačke reprezentacije. U Podgorici je održana parada ponosa LGBT zajednice. Bilo je i uhapšenih i povrijeđenih. Bombaš samoubica u sirijskom gradu Hami digao u vazduh kamion sa čak 1,5 tonu eksploziva. U Australiji bjesne požari, izgorjelo više od 200 domaćinstava. Jovanka Broz, udovica bivšeg predsjednika Socijalističke federativne republike Jugoslavije, preminula je danas u 11:45 u Beogradu u 89. godini. Uslijed zastoja u radu srčanog mišića, potvrdio je direktor urgentnog centra Zlatibor Lončar. Ona je primljena u urgentni centar još prije više od mjesec dana i od tada se nalazila u veoma teškom zdravstvenom stanju. Jovanka Budisavljević Broz bila je udovica jugoslovenskog predsjednika Josipa Broza Tita. Bili su u braku od 1952. do njegove smrti 1980. godine. Kao neposredan svjedok cijele turbulentne epohe u historiji Balkana, ona je uvijek bila predmet ogromnog regionalnog medijskog interesovanja. Jovanka se međutim držala u ekstremnoj povučenosti i rijetko je davala intervjue. Mnogi su mislili da je njen povučen život posljedica velikih problema kroz koje je prošla od smrti supruga, kada je cijela njena imovina nacionalizovana i kada je stavljena u kućni pritvor. Izvješteno je da živi u skromnim uslovima, a tek je 6. jula 2009. godine, poslije gotovo 30 godina, dobila lične dokumente, ličnu kartu i pasoš koji su joj uručili ministri Ivica Dačić i Rasim Ljajić. Tada se Jovanka Broz zahvalila ministrima i uz smijeh napomenula da je veoma sretna jer sada može da putuje. Jovanka Budisavljević rođena je 7. decembra 1924. u selu Pećanima u Lici. Sa 17 godina stupila je u Savez komunističke omladine Jugoslavije. Tokom Drugog svjetskog rata bila je ranjena u nogu i razboljela se od tifusa. U 21. godini dobila je 2 ordena za hrabrost, a također je i nosilac partizanske spomenice 1941. Josipa Broza Tita upoznala je prilikom njemačkog desanta na Drvar 1944. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić kazao je za agenciju Anadolija da će biti formiran organizacioni odbor za pripremu sahrane Jovanke Broz, a to pitanje biće tretirano i na sutrašnjoj sjednici vlade Srbije, gdje će biti određeno vrijeme i mjesto sahrane. Ljajić je potvrdio da će najvjerovatnije Jovanka Broz biti sahranjena u kući cvijeća, gdje je 1980. sahranjen doživotni predsjednik Jugoslavije Tito. To je bila njena posljednja želja i želja članova njene porodice, kazao je Ljajić, vjerujući da se na taj način makar malo može ispraviti nepravda koja je toj ženi nanesena. A preko 10.000 navijača i građana Bosne i Hercegovine prisustvovalo je posljednjem ispraćaju navijačima nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Hasibu Mahmiću, Vildanu Pehliću i Almiru Kasumoviću, koji su poginuli u saobraćajnoj nesreći u Poljskoj na povratku sa utakmice Litvanija-Bosna i Hercegovina. Dženaza je održana na stadionu nogometnog kluba Mladost u Vrnograču kod Velike Kladuše. Preko 10.000 ljudi bilo je na dženazi navijačima nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Hasibu Mahmiću, Vildanu Pehliću i Almiru Kasumoviću. Nakon klanjanja zajedničke dženaze na stadionu u Vrnograču te ukopa Pehlića i Kasumovića u Velikoj Kladuši, obavljen je i ukop Hasiba Mahmića u Bosanskoj Krupi. Navijačka grupa Ljuti Krajišnici, čiji je poginuli Mahmić bio vođa, organizovala je i besplatan prevoz građanima iz brojnih gradova Unsko-sanskog kantona. Vlada Unsko-sanskog kantona na posljednjoj sjednici održanoj u petak, dan dženaze tragično stradalim navijačima, proglasila je danom žalosti u kantonu. Trojica navijača Bosne i Hercegovine poginula su u saobraćajnoj nesreći u poljskom gradu Lomža, 150 km udaljenom od Varšave, pri povratku sa utakmice u Litvaniji, gdje je reprezentacija Bosne i Hercegovine izborila učešće na svjetskom prvenstvu u Brazilu 2014. godine. Nastavljamo sa dnevno-političkim dešavanjima. Roditelji i djeca bošnjačke nacionalnosti iz Konjević Polja, koji više od 10 dana borave u šatorima ispred zgrade OHR-a u Sarajevu,
Očekuju da će narednih dana imati susret s visokim predstavnikom Valentinom Inskom radi rješavanja njihovih problema. Istrajni su u tome da se njihov problem riješi i neće odustati od svojih zahtjeva za koje kažu da su minimalni. Traži izjašnjenje OHR-a i OSCE-a o tome da li su kršena ljudska prava i prava djeteta u njihovom slučaju. U centru za skladištenje u istočnom Sarajevu počeo je prijem popisnog materijala koji će narednih dana biti skeniran i obrađen. Direktor Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine Zdenko Milinović rekao je ranije da su svi popisivači imali obavezu da do danas predaju zaduženi popisni materijal opštinskim popisnim komisijama, gdje se kutije pečate i pripremaju za distribuciju u Centar za skladištenje na završnu obradu. Preliminarni rezultati popisa bit će objavljeni u roku od 90 dana, a 15 mjeseci kasnije trebalo bi da budu saopšteni finalni rezultati popisa u Bosni i Hercegovini. Inspektori Federalne uprave za inspekcijske poslove danas su krenuli u opsežnu akciju inspekcijskog nadzora privrednih subjekata koja će trajati do nove godine. Na terenu će, kazao izjavi za medije, direktor ove uprave Ibrahim Tirak, konstantno biti skoro 150 inspektora, a sve u cilju suzbijanja rada na crno. Kaže, radit će se i subotom i nedjeljom kako bi se kaznili svi koji ne prijavljuju poreze i doprinose te ostale nelegalnosti oko poslovanja. A iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine danas je saopćeno da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Federacije BiH dovelo u zabludu sve poreske obveznike u Federaciji usvajanjem izmjene i dopune pravilnika o načinu i uslovima ostvarenja novčane potpore po modelu poticaja proizvodnji. U spomenutom pravilniku ministarstvo je propisalo obavezu da svi obveznici koji žele ostvariti novčanu potporu ili podršku po modelu poticaja proizvodnji kao jedan od uslova za ostvarenje istog moraju priložiti i potvrdi uprave indirektno oporezivanje o ispravnosti otkupnog bloka. Na ovaj način Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Federacije korisnike je dovelo u situaciju da nijedan neće moći ostvariti pravo na novčani poticaj, navodi se u saopćenju Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Ukoliko se dokažu brojne pronevjere, mnogi bi mogli završiti iza rešetaka. Kad smo već kod toga, protekle sedmice pred sudom Bosne i Hercegovine održano je nekoliko ročišta te izjašnjenja o krivnji optuženih. Slijedi kratak pregled sudskih dešavanja. Državna agencija za istrage i zaštitu SIPA uhapsila je osmoricu nekadašnjih pripadnika Vojske Republike Srpske osumnjičenih za ubistva i druge zločine na području Rogatice počinjene 1992. godine. Po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine uhapšeni su Radomir Marković, Mile Kušić, Dragan Božović, Saša Perković, Radomir Gluhović, Pero Radović, Ilija Vukašinović i Miloš Vukašinović. Oni su osumnjičeni za učešće u progonu bošnjačkog civilnog stanovništva iz sela Vragolovi, Golubovići i Karačići općine Rogatica, počinjenom u septembru 1992. Na ročištu za izjašnjenje o krivnji pred odjelom 1 za ratne zločine suda Bosne i Hercegovine, optuženi Goran Sarić izjasnio se da nije kriv po optužnici kojom se tereti za krivično djelo genocid. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je 9. septembra tekuće godine optužnicu kojom se Goran Sarić tereti za krivično djelo genocid, jer je u svojstvu komandanta specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske svjesno pomagao članovima udruženog zločinačkog pothvata u počinjenju genocida u Srebrenici, što je za posljedicu imalo 40.000 da prisilno premještenih stanovnika Bošnjaka i više od 8.000 bošnjačkih dječaka i muškaraca pogubljenih po kratkom postupku, na koji način je djelomično istrijebljena populacija bošnjačkog naroda sa područja Srebreničke enklave. Pred državnim sudom će naredne sedmice tužilaštvo Bosne i Hercegovine iznijeti završne riječi na suđenju Zoranu Dragičeviću optuženom za zločine počinjene u Sarajevu. Također, u srijedu 23. oktobra pred apelacionim vijećem suda BiH odbrane Nisveta Gasala, Musaiba Kukavice i Senada Dautovića nastavit će sa iznošenjem završnih riječi, a zbog zločina počinjenih u Bugojnu. Iznošenje završnih riječi pred apelacionim vijećem suda Bosne i Hercegovine zakazano je i na obnovljenom suđenju Milanu Periću, Spasoju Doderu, Predragu Terziću i Aleksandru Cerovini za utorak 22. oktobra. Oni se terete za zločin protiv čovječnosti na području Kalinovika.
Ukoliko se protiv vas ne vodi krivični postupak, a želite otputovati u Rusiju, od danas to možete učiniti i bez vize. Naime, sporazum o bezviznom režimu između Rusije i Bosne i Hercegovine danas je stupio na snagu. Ovaj sporazum o recipročnom putovanju građana Rusije i Bosne i Hercegovine potpisan je 31. maja u Moskvi. Prema sporazumu, državljani dvije zemlje moći će da bez vize borave na teritoriji druge države 30 dana u okviru ukupnog vremenskog perioda od 60 dana koji se računa od datuma ulaska. Za diplomate ostaje na snazi bezvizni režim od 90 dana, a druge kategorije građana, među kojima su i oni što traže posao, ipak će morati obezbijediti vizu. U nastavku ćemo do regije. Više stotina učesnika parade ponosa pripadnika LGBT zajednice u Podgorici započelo je danas paradu pod sloganom Crna Gora ponosno. Ipak, sve to nije prošlo bez intervencije snaga reda i mira, bilo je i povrijeđenih. Tokom današnjeg gej parade u Podgorici nekoliko desetina